Ponedjeljak je i vrijeme za našu redovnu rubriku Sport. Moj dragi kolega Bojan Govedarica ovog jutra bit će moj sportski komentator. Pričat ćemo o svim onim aktuelnostima kada govorimo o sportu. Pa evo, Boki, dobro jutro i dobro mi došao. Minja, dobro jutro tebi, dobro jutro našim gledalcima. Odavno mi nije bilo, jel, nekih možda mjesec, malo više. Pa ja te uvijek rado ugostim jer ti je to tako jednostavno. Pričaš o sportu, ja sam nekako sportski lajk, pa evo, našim gledateljima najbolje ćeš ti dati osvrt na sva ova sportska dešavanja koja su bila u prethodnom periodu. Prije svega svakako neizostavna utakmica Bosne i Hercegovine reprezentacije i reprezentacije Sjedinjenih Američkih Država. U posljednjim minutama nekako smo izgubili 1-0. Znači, nećemo časkati ovako, nego odmah da pređemo na reklamu, na posao. Evo, brzo. Pa dobro, eto, rekla si, Bosna i Hercegovina i Sjedinjene Američke Države su odigrale svoju prijateljsku utakmicu u Los Angelesu, iako to nije bio taj FIFA-in termin predviđen za odigravanje prijateljskih utakmica, tako selektor Petev nije mogao računati na one naše najbolje igrače koji nastupaju u najboljim evropskim ligama. Naime, klubovi nisu bili dužni, kada nije taj FIFA-in termin, da pojasnim i tebi i gledalcima, kada nije taj FIFA-in termin, klubovi nisu dužni da puste svoje igrače da igraju za reprezentaciju. Tako je Petev iskoristio priliku pa je pozvao sve igrače iz BH Premier lige, tako dao šancu nekim mlađim igračima da debituju, da skupljaju svoje nastupe, da skupljaju iskustvo koje bi moglo koristiti u narednom periodu. Da prijeđemo na samu utakmicu, već smo rekli, odigrana je dakle utakmica u Los Angelesu, 1-0 su slavili domaći. Znam da ni Sjedinjene Američke Države nisu nastupile u svom najjačem sastavu i onda zaista ne mogu da ocijenim kakav je taj njihov sastav bio. Tamo su igrali igrači mahom iz njihovog domaćeg MLS šampionata. Mislim da je to bila jedna ravnopravna utakmica. Nažalost, ostali smo sa igračem manje u ranoj fazi utakmice, još u prvom poluvremenu, u 40. minuti. Mladi Begić Amar je isključen, tako da smo 50 minuta igrali bez tog isključenog igrača, što je svakako veliki hendikep u takvim utakmicama. Nismo se obrukali, ono što je bitno, nisu se ovi igrači obrukali koji nastupaju u našoj Premier ligi. Međutim, eto, opet nismo stigli do željenog rezultata, opet nemamo tih pobjeda koje nam nedostaju otkako je Ivajlo Petev selektor. Nije tih pobjeda bilo ni u kvalifikacijama, samo jednom smo slavili to protiv Kazahstana u gostima. Dobili smo onu jednu prijateljsku utakmicu protiv Kuvajta, čini mi se, na Grbavici. Eto, ni u ovoj utakmici nismo slavili. Bojim se da polako gubimo taj pobjednički mentalitet koji je krasio Zmajeve u minulom nekom periodu. Pa eto, i u tim kvalifikacijama, kada se ne bi plasirali na evropsko ili na svjetsko prvenstvo, imali smo sigurno 3-4, nekad i 5 pobjeda u kvalifikacionoj grupi, pa eto, pa smo dolazili do nekog baraža i ispadali, nismo prolazili dalje. Polako gubimo taj pobjednički mentalitet, što mi se nikako ne sviđa. Zbog čega to misliš da se dešava? Imao sta neki zagonetni osmijeh kada si govorio o selektoru? Ja sam bio na udaru, hajde komentara, čitali smo na Facebooku prošli put kad sam gostao, kad sam rekao jedna bitna stvar je, mislim da Bosna i Hercegovina u ovom trenutku nema kvalitet za svjetsko prvenstvo. To je jednostavno moj stav. Nemamo igrače koje je dovoljno kvalitetne u poređenju sa drugim nekim selekcijama da bi se izborili plasman na svjetsko prvenstvo. Ali isto tako mislim da imamo fudbalere koji mogu pobijediti Finsku, koji mogu pobijediti Kazahstan oba puta, ne znam sada da ne zaboravim te neke utakmice protiv koga smo igrali, da mogu možda i Ameriku, ovakvu Ameriku koju mogu pobijediti u gostima. Selektor Petev jednostavno mora da snosi odgovornost za ono što se dešava u fudbalskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Nema rezultata, on čovjek je rekao na dolasku, sudite mi po mojim rezultatima. U protekloj godini nema rezultata, čovjek koji treba da preuzme odgovornost, da ne kažem neke riječi gore, da ponudi tu svoju ostavku, pa evo, neka je razmatra izvršni odbor Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i da vidi kako ćemo dalje. Ja garantujem da mi u Bosni i Hercegovini imamo fudbalskih stručnjaka koji mogu raditi i bolje od Ivajla Peteva, jer što nam je to on donio kao afirmi svoje neke mlađe igrače. Pa dobro, zašto mislimo da ne bi neki naš mlađi i ambiciozni stručnjak afirmisao neke mlade igrače i možda bi ih i više afirmisao i možda bi stvorio neku bolju atmosferu oko reprezentacije. Mi smo definitivno pogubili
tu dobru atmosferu oko reprezentacije. Ja neću suditi o atmosferi unutar reprezentacije, možda tu nešto što valja, ali ono oko kad gledamo sa strane stvarno nije dobro i nadam se da će se nešto desiti, neka promjena na pozitivno prije početka Lige nacija. Evo ja ću reći, protekle sedmice izvučene su grupe Lige nacija, Bosna i Hercegovina nastupa u Ligi B, nažalost ispali smo iz te najkvalitetnije Lige A, igramo u grupi B, u Ligi B, grupa 3, naši protivnici će biti Crna Gora, Rumunija i gle čuda opet Finska, tako da nas prati kao zla sudbina već 3-4 ove neke kvalifikacione runde. Prvo kolo otvaramo 4. juna protiv Crne Gore u Podgorici, onda se igraju te utakmice, 4 utakmice će biti odigrane u junu, još 2 u septembru, ta liga će biti zatvorena 26. septembra gostujućom utakmicom protiv Crne Gore. Nažalost, sljedeće godine nemamo tih obaveza kada su u pitanju nastupi na svjetskom prvenstvu, to će nam biti sve što se tiče reprezentacije. A što je to nešto što nam fali unutar reprezentacije, evo da izuzmemo selektora? Pa, možda sam ja sad, ne znam, možda previše galamim na selektora, ali selektor je taj koji postavlja unutar reprezentacije sve, koji bira igrače koji mu trebaju, koji bira igrače koji će mu donijeti atmosferu, koji, ne, ja opet kažem, mislim da nismo toliko kvalitetni da se prošetamo do bilo kog velikog takmičenja, pa ni do svjetskog prvenstva, nema. Ali imamo igrače, imamo fudbalere koji trebaju da pobjede Finsku, bar jednom, koji moraju pobjediti Kazahstan na Bilinom polju. A mi to nismo radili u proteklim kvalifikacijama. Dođe Finska 2 utakmice prije kraja kvalifikacija, tu i još čita nam lekciju, čovjek pročita nas u potpunosti, daju nam 3 gola i promaše penal. I onda mi kao... Koji su to, Bojane, igrači koji su možda zapostavljeni od strane selektora, koji bi možda napravili neki bolji rezultat da im se da prilika? Pa sada upitno je to da je selektor, možemo mi to nagađati, da je selektor pozvao ovoga ili dao, da je dao više šanse nekim igračima koji su sjedili na klupi, kao možda bi bolje nešto napravili da je igrao, ne znam, Prevljak više ili da je... To je onaj, fudbal nije egzaktna nauka. U matematici je 1 plus 1 jednako 2, a u fudbalu ćeš ti reći da je Prevljak bolji zato što je iz Konjica, ja ću reći da je neki drugi. Ima, razmimo, ilazit ćemo se u svojim mišljenjima. Kažem, povraćam se opet na to, nadam se da će selektor ili preuzeti odgovornost pa odstupiti ili da će se napraviti neki koraci unaprijed po pitanju boljitka i da ćemo u Ligi nacija od juna gledati jednu novu i bolju Bosnu i Hercegovinu. To bi bilo to što ćemo komentarisati ovog jutra o nogometu, jer ne smijemo zapostaviti ni sjajne rezultate koje je ostvarila naša Lana Pudar na svjetskom prvenstvu u Abu Dhabiju. Na utrci 200 metara leptir u 25-metarskom bazenu osvojila je bronzanu medalju i večeras će Lana nastupiti na olimpijskim igrama. Kako komentaraš njene rezultate? Evo, šta očekuješ od večerašnjeg nastupa? Pa stvarno, to što je uradila Lana Pudar u trci na 200 metara je fantastično. Djevojčica koja ima 15 godina oborila je evropski juniorski rekord. Da ne kažem državni, to se podrazumijeva. Djevojčica koja dolazi iz grada koji nema bazen za treniranje, nema dakle adekvatne uslove za ono što je treba, a sa 15 godina je stigla do bronzane medalje na jednom svjetskom prvenstvu. Zaista fascinantno. Ne znamo, dakle, ne znam, to je nešto fascinantno. Lana dolazi iz jedne sportske porodice, Mostarci to znaju, pa vjerujem da dobar dio iz sportske javnosti u cijeloj Bosni i Hercegovini zna. Lanin otac je Velibor Pudar, prijeratni golman Veleža, tako da ima ona taj sportski gen i nadam se da je ovo samo početak dobrih rezultata. Nije ovo početak, ona je počela već prije godinu ili dvije da bilježi odlične rezultate i da nam donosi radost. Međutim, čini sigurno da njen talenat takav da nam ona u budućnosti može podariti mnogo, mnogo radosti, mnogo, mnogo dobrih rezultata. Da li je taj sport pomalo zapostavljen u Bosni i Hercegovini? Evo, kažeš da Lana uopšte nije imala uslove za treniranje, a opet je napravila te sjajne rezultate. Pa, nažalost, tako vraćamo se uvijek na taj zakon o sportu, na mnoge te stvari koje utiču na vrhunske rezultate. Ja sam i govorio
mnogi naši sportisti čak odlaze da se takmiče po zastavama drugih zemalja, upravo zbog tih uslova, upravo zbog tih... Mene boli kad to odu mladi, zbog neke stipendije, zbog tih uslova, ako ne možemo to obezbijediti. I normalno, ne smijemo se mi ni ljutiti na njih kao patriotizam. Pa dobro, sve ima neku svoju granicu. Ljudi, pogotovo ti mladi, moraju brinuti o svojoj budućnosti. I ja im ne zamjeram kada odu na mnogo bolje. Dobro, hajde kada naprave neki pomak koji nije toliko naprijed, pa onda malo, ali kada odu u neke stvarno dijelove svijeta ili u neke zemlje koje im omogućuju odlične uslove za razvoj njihovog talenta, onda stvarno tu ne smijemo da se bunimo. Evo, ja ću se samo vratiti malo onako... Prebacuje me, pa sam na fudbal ponovo došao. Bila je ova utakmica gdje su šansu dobili mahom mlađi igrači. Bila je jedna idealna prilika za selektora Petava da pozove jednog igrača iz Hajduka, jednog iz Crvene zvezde, koji igraju za mlađe kategorije. To su Čujić i Kahvić. Čujić nastupa, on je iz Tomislav Grada, nastupa za Hajduk. Kahvić je iz Doboja, nastupa za Crvenu zvezdu iz Beograda. Idealna prilika da ih bila da ih pozove za reprezentaciju i da oni ubilježe nastup i ostanu naši. Ovako bojim se ako se bude njihov razvojni put išao onako nekom uzlaznom putanjom, bojim se da će Čujića zovnut Hrvatska, Kahvića Srbija, onda ćemo ostati bez dva dobra fudbalera u budućnosti. Kako bi ti komentarisao sva ova sportska dešavanja, evo nekako da sumiramo ovu godinu, na kraju smo godine, šta je ono što je najznačajnije, što je iza nas, kako o nekim porazima, tako i o uspjesima o kojima danas pričamo? Ovaj uspjeh Lane Pudar mislio sam okarakterisati kao šlag na tortu sportske godine. Međutim, čini mi se da te torte nije bilo. Tako da je ovo sigurno najbolji rezultat sportski bosansko-hercegovački u 2021. godini. Kada govorimo o još nekim dobrim rezultatima koji su obilježili ovu godinu, to su svakako nastup Nežada Husića koji je na olimpijskim igrama u Tokiju osvojio peto mjesto, što je zaista, tu su zapravo najbolji rezultat BH sporta na olimpijadama do sada. Nastup ženske košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine na evropskom prvenstvu gdje je maestralna Jonkel Jones predvodila naše zmajice do petog mjesta. Također jedan od bitnijih rezultata koji se mora spomenuti. Zatim, dobro, hajde, plasman futsalera na evropsko prvenstvo. Rukometaši su se plasirali na evropsko prvenstvo i to je sportski događaj koji nas očekuje u prvom mjesecu naredne godine. Dakle, od 13. januara rukometaši će igrati na evropskom prvenstvu u Bratislavi. Ta naša grupa se dakle igra u Bratislavi. Protivnici su Švedska, Češka i Španija. Vrlo teška grupa. Još da se vratim na proteklu godinu, najveće razočarenje su, čini mi se, ti fudbaleri koji nisu uspjeli doći ni do baraža u toj svojoj kvalifikacionoj grupi, iako su odigrali neke zanimljive utakmice, eto, možda ta protiv Francuza da izvojimo u Strasburu kada je bilo 1-1. A nisi optimističan ni kada govorimo o narednoj godini o fudbalu u Bosni i Hercegovini? Pa, nažalost, eto, to je tako. Ja kažem, ja očekujem smjenu selektora jer ništa dobrog nije donio po meni. Ili malo toga dobrog, hajde, da ne idemo skroz. Malo dobrog je donio. Mislim da imamo i mlade, ako da naši funkcioneri treba da se odluče, hoćemo li mi mlade stručnjake ambiciozne, jer ih imamo i takvih, hoćemo li malo iskusnije one sa većim iskustvom, poput da li Husrefa Musemića ili ne znam, Amara Osima ili Mehmeda Baždarevića, Faruha Hadžibegića ili ove mlađe poput Sergeja Jakirovića koji fantastično radi u Zrinskom, Feđe Dudića, nek mi neko ne zamjeri. Mislim da ništa ne bi izgubili smjenom ovog selektora. Pratit ćemo dešavanja, bit će zanimljivo, vjerujem, u narednoj godini. Komentarisat ćemo, kao i ovog jutra. Bojane, hvala ti puno što si ovog jutra bio gost u Sunčanom jutru. Hvala tebi na pozivu. Ja uvijek iskoristim priliku i najavim svoju emisiju. Danas 16:50, sportski magazin Derbi. Zanimljivi sagovornici danas. Jedan fudbaler Sarajeva, Nedim Mekić, i jedan fudbaler Željezničara, pardon, Nedim Mekić i Sarajeva, Muhamer Trako, tako da bi moglo biti zanimljivo. Eto, poziv gledalcima da budu od 16:50 uz ovog kanala. Kao i uvijek, zanimljivo u emisiji Derbi našeg dragog kolege Bojana Govedarice. Vi ostanite uz Sunčano jutro.